Ljubitelji košarke, dobroveče i dobrodošli u rekreativno sportski centar Zvezde, hram zvezdičke košarke. Na utakmicu trećeg kola prve lige Republike Srpske, u kojoj se sastavi ekipa domaćina OFK Kina Princip Zvezdik i gostujuća ekipa Student Timoteja Banja Luka. Za gostujuću ekipu Student Timoteja Banja Luka nastupaju pod redni broj 4, kapiten, Srpko Šremanja, redni broj 5, Orlane Filip, redni broj 6, Vlačić Koša, redni broj 7, Malešev Srbije, redni broj 8, Nekoliko Smoka, redni broj 9, Petković Marko, redni broj 10, Danko Čajoša, redni broj 11, Simanić Stepa, redni broj 12, Petković Stojan, redni broj 13, Pustovica Mirza, redni broj 14, Čaković Nikola, redni broj 32, Lava Nikoža. Trener ekipe Čikić Aleksandar. Za domaću ekipu, OFK, prva trenutka pozove i nastupaju. Pod redni broj 12, kapitan ekipe, Samanović Stanko, redni broj 4, Uroš Čović, redni broj 5, Alex Kuhanov, redni broj 6, Vojko Aksparov, redni broj 7, Nekić Kranov, redni broj 8, Čekon Skratnija, redni broj 9, Čekanović Aleksandar, redni broj 10, Kovacin Kutar, redni broj 11, Miki Kirinko, redni broj 13, Nešić Kirinko, redni broj 14, Mistić Dan, i redni broj 55, Nenic Nemanja. Prevode Vojnočka ekipe, Igor Krajšić. Poštovna lica večerašnjeg meča. Glavni sudija Adamović Milan. Prvi sudija Šabac Milan. I drugi sudija Jovi Švalo. Delegat večerašnjeg susreta Peče Jović Zlatko. Ovom prilikom zahvaljujemo se i našim dragim prijateljima koji su podržali ovo klub Kina Princip, glavni sponzor, grad Zvornik, a sa nama su večeras kao i svako veče. Enway Glow, firma Tijesko Prome, Kako Prome, Jene Osiguranje, Linija Zvornik, Kako Krpa, Brze Pošte, Snak, Teatro, Zvornik Potem, Hidrakom, Zvornik Ovo, Hotel Victoria, Zlatara SF, Matic, Kafe Scorpio, Prejaba, Petranč i Autoškola Ivanović. Najveće hvala na pronosti koji daju otkrivo Kina Princip. Sad nešto više od 2 minuta, počinu stakli se proće kola. Očekujem u dobro i tempo utakljice. Neka pobjedi u kola. Nadamo se vidimo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.